Elektrodistribucija Tuzla obslužuje oko 176.000 kupaca. U njenom sastavu su poslovnice Banović i Čelić, Gračanica, Gradačac, Kalesija, Kladanj, Lukavac, Srebrenik, Sapna, Tuzla, Teočak i Živinice. Iako se napajanje električnom energijom odvija kontinuirano, problemi poput jakog nevremena u kojem znaju biti oboreni električni stubovi, a kablovi se naći na tlu ugrožavajući živote građana, nisu rijetkost. Tu su i drugi problemi koji se rješavaju pregovorima i novim ulaganjima. Primjer je povećan broj zahtjeva za uslugama elektrodistribucije Tuzla u radnoj zoni Gračanica. Gračanica je eksplodirala gradnja poslovnih objekata i to je za svaku pohvalu. I mi smo kao Elektroprivreda se uključili u dijelu da smo dole prešli na 4 dalekovoda na 20 kV napon, čime smo u velikoj mjeri povećali kapacitet i dalekovoda, i Elektroprivreda je tu imala velika ulaganja, pogotovo što je naša politika da pratimo područje gdje se razvija privreda. U elektrodistribuciji Tuzla zadovoljni su razvojem situacije u praktičnom smislu. Mi imamo kontinuirano napajanje, imamo svoje godišnje planove, kupci ne trpe, desi se nekad poremećaj u napajanju, ali uglavnom je uzrokovan višom silom ili je to neko teško nevrijeme. Imali smo karakterične slučajeve sa elektroprenosom, da smo imali određene zastoje u općini Gračanica. Naravno, naši kupci, oni ne znaju ove odnose elektrodistribucije, elektroprenosa, i oni od nas traže pojašnjenje za takve situacije, ali moram reći da su ti kvarovi bili uzrokovani zastojima na mreži elektroprenosa. Za sve eventualne probleme, kao što je bio zastoj zbog izdavanja dokumentacije za objekte u radnoj zoni Gračanica, rješenje se nađe, pa je tako bilo i u slučaju sastanka u općini Gračanica, na kojem je učestvovao i generalni direktor javnog preduzeća Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, Bajazit Jašarević.